Redni broj 14, Kocić Ana, muzička škola, Jovan Bandur, Pančevo. Klasa, Maja Bošković-Novicki, program. Bertini Etida, opus 29, E-mol. Bach, Preludijum, F-dur. Mozart, Bečka, Sonatina C-dur, broj 1, Jahin, na jelci. Thank you.
Sljedeća nastupa Kocić Tea iz muzičke škole Jovan Bandur Pančevo. Klasa Maja Bošković. Program Burgmuller Etida Lastavica opus 100. K.Czerny Sonatina C-dur opus 55. K.Czerny Tokatina opus 27. Kocić Tea. Broj 9, strana 26.